Preko 30 bivših radnika Raupa ima pravosnažne sudske presude po kojima im je preduzeće dužno isplatiti nekoliko hiljada maraka, pa čak i desetine hiljada maraka, ali do sada nisu dobili ni marku. Oko 40 radnika nije tužilo Raup vjerujući da će i bez toga preduzeće ispuniti svoje obaveze, ali i oni su prevareni. Osim plata nisu im uplaćeni ni doprinosi. Radnici više ne znaju ni kome da se obrate, ni od koga da traže svoj novac. Pa ja sam 40 godina tu proveo. Kao borac prve kategorije, ja ne znam gdje sam sad. Pa ja sam zavidan onim što su poginuli. Nažalost, dotle je došlo. Niti mogu u penziju, nisu mi povezali radni staž. Ostali mi dužni. Sad se svi badi, i sud, i poreska uprava, i vlada, svi se oni badi. Ne znam kome vjerovat više u ovoj Republici Srpskoj. To je privatno pravosuđe. Da su sve institucije u prefiksu javne, to su privatne. Čije je privatne? Pa privatne. Pa zna se čije je. Veliko gazdi koji Banja Luci u staklenoj zgradi. Pa je li on vlast? Je li on predsjednik? Pa evo predsjedniče. Ja nemam sada da djeca da jede. Dvome se škesi makarona i sapura. Na kraj zaključi da ne mogu ni jedno da kupim. Zašto? Svoje pare ne mogu da naplatim. Evo ti dokumentacije. Njegov sud mi je dao uvjerenu potvrdu. Uvjerenu izvršnu, tri izvršne presude. Ni Marki mi nije dao. Ljudi umiru od gladi. Zavili su u crno 300 radnika, proizvodnika. On radi ono što radi Ante Pavlić i Alojzije Stepinac. Samo drugim sredstvima. Raup je prije godinu dana prodat rusko-srpskoj firmi Elektroinženjering za 7,5 miliona maraka. Kupoprodajni ugovor niko nije vidio, ali prema nepotpunoj dokumentaciji koju su prevareni radnici uspjeli dobiti od Okružnog suda u Istočnom Sarajevu, Poreska uprava Republike Srpske prodala je pokretnu, a sud nepokretnu imovinu preduzeća. Od tog novca Ministarstvo financija Republike Srpske, odnosno Poreska uprava, naplatila je 2,5 miliona duga te 1,5 milion zateznih kamata. Blizu 100.000 maraka isplaćeno je na osnovu duga jednoj špediterskoj firmi iz Sarajeva, a dugovanja su naplatile i komercijalne banke. Nakon prodaje isplaćen je jedan manji dio radnika Raupa, neki su dobili mrvice, a većina nije vidjela ni marke. Mislim da je ovdje i Savez sindikata Republike Srpske zatajio, jer ovdje niko nije predstavljao radnike, niti je zastupao. Zamolio bi vladu i sve nadležne institucije koje su u mogućnosti da ovaj problem riješe, da to hitno rešavaju, jer mi nećemo dugo ovako. Odat po ulici, odat od suda do one poreske, već ćemo preuzeti radikalnije mjere. Šta su radikalni potezi koje planiraju prevareni radnici Raupa ne otkrivaju, ali upozoravaju da je vrijeme da ih vlada Republike Srpske shvati ozbiljno i da ih više ne podcjenjuje dajući im lažna obećanja.